Odi, ako ti se odi vo WC, znači me otru. Dobro. Kaj odiš? Vo WC? So telefonu? Da vidim šta ima na Facebook. Alo? Alo, srce, ja sam. Žena mi je doma, samo da ti kažem. Te sakam mnogo. I ja s tebe. Звонеше домашния? Da. И кой беше? Билет od na работа.